Pa, opština Šid, učestvujući na ovom konkursu, pokrili smo sekretarijata za energetiku, građevinu i infrastrukturu. Dobila je elaborate u vrednosti od 2 miliona dinara za 5 objekata, energetske elaborate. Radi se, koji su inače uslov za dobijanje kasnije donacija konkretnih za realizaciju projekata energetske efikasnosti na određenim objektima. Znači, uslov su da se u buduće ti objekti pojave na nekim konkursima za dobijanje konkretnog novca. O kojim objektima je konkretno reč? Pa, mi kao opština koja ima više od 20.000 stanovnika, imali smo pravo da konkurišemo za 8 objekata, 4 objekta do 3.000 kvadrata i 4 objekta do 1.000 kvadrata. Ja sam otprilike uspela da sakupim neku dokumentaciju za 2 objekta oko 3.000 kvadrata i 4 objekta do 1.000 kvadrata, tako da smo mi otprilike dobili za, znači, donaciju za 4 objekta do 1.000 kvadrata i 1 objekat do 3.000. Objekti za koje smo dobili energetske elaborate su, znači, dečiji vrtić na istoku Čarolija, zatim osnovna škola Branka Radičević u Bačincima, sportska ustanova Partizan, Crveni krst i Muzej naivne umetnosti Ilijanum.